Oštećeni most na Kaludarskoj rijeci 5 godina čeka sanaciju. Prije 5 godina Sekretarijat za komunalno stambene poslove i saobraćaj opštine Berane izdao je naredbu na osnovu koje se zabranjuje saobraćaj za teretna motorna vozila čija je ukupna masa veća od 12 tona. Krv nesebično daju, a prostorija za rad nemaju. Danonoćno smo ukazivali da smo se nakon uništavanja starih i neuslovnih prostorija koje su se nalazile u uronuloj zgradi opšte bolnice praktično našli na ulici. Isticali smo da je nedopustivo da nam je na taj način uskraćeno da svoju humanu djelatnost obavljamo u skladu sa potrebama onih kojima je pomoć potrebna, ističe Milan Mojašević, predsjednik Beranskog društva dobrovoljnih davalaca krvi. Bivši radnici gradskog saobraćaja traže od vlade da im se vrati zemljište. Došli smo do papira koji dokazuju da je zemljište na kojem je pumpa naše. Te papire ćemo poslati vladi i tražiti da nam se zemlja vrati i pokušati na taj način da se namirimo, kaže Miloš Tošković. Aktualno i pravovremeno, portal Dan.